Dobroveče, pratite vesti radiotelevizije Stara Pazova. Republička izborna komisija objavila je konačne rezultate parlamentarnih izbora održanih 3. aprila. Počinje da teče rok od 30 dana za sazivanje Skupštine Srbije. Na izbore je izašlo ukupno 3.810.559 birača od 6.502.307 koliko ih je upisano u birački spisak. Prema rezultatima najviše mandata u novom sazivu parlamenta imaće lista Aleksandar Vučić za Zajedno možemo sve 120 mandata na osnovu 1.635.101 osvojen glas, saopštio je predsednik Republičke izborne komisije Vladimir Dimitrijević. Na parlamentarnim izborima koji su održani 3. aprila učestvovalo je ukupno 19 izbornih lista, od kojih je 12 prešlo cenzus. Ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić izjavila je da je do sada podeljeno 140.000 vaučera za odmor u Srbiji. Udruženje Moja Srbija uputilo je Vladi Republike Srbije i Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija Srbije inicijativu za produženje roka važenja dodatne kvote vaučera za odmor u Srbiji do 20. novembra. Za samo 7 dana podeljeno je skoro 150.000 vaučera, a mnogo brojni ugostiteljski objekti će tokom avgusta, septembra i oktobra biti popunjeni do posljednjeg mesta, navedeno je u saopštenju udruženja. Međutim, zbog velikog broja vaučera i kratkog roka u kome oni mogu da se koriste, mnogi građani imaju probleme pri pronalaženju slobodnog smeštaja. Epidemiolog Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut Vladan Šaponjić kaže da se broj novoobolelih od koronavirusa povećava zbog pojave novih podvarijanti Omikron soja, koje karakteriše veća prenosivost, ali i blaža klinička slika. Šaponjić je apelovao na građane da prime 3. dozu vakcine kako bi se zaštitili od virusa i naveo da bi stariji od 60 godina trebalo da prime 4. dozu ukoliko je od prethodne vakcine prošlo najmanje 5 meseci. U staropazovačkom ataru kombajni neprekidno rade u posljednjih mjesec dana. U toku je žetva pšenice, a prethodno je sa useva skinut ječam i uljana repica. Ova uljarica je na staropazovačkim oranicama od početka proizvodnog ciklusa obećavala i nije izneverila proizvođače što se tiče prinosa, koji se kreću od 3,5 do 4,5 tone po hektaru. Očekivala se i dobra zarada, jer se spominjalo preko 800 evra po toni, ali trenutno cena nije poznata, a nezvanično se spominje iznos od oko 600 do 620 evra. Rod je skladišten u silosima, a tako je i u silosima Miljković u Starim Banovcima, gde saznajemo da se čeka odgovor izvoznika. Ova uljarica postaje posebno aktuelna sa aspekta proizvodnje takozvanih bioobnovljivih izvora energije, biodizela. Iako je ove godine na teritoriji opštine Stara Pazova posejana na 250 hektara, ne zna više nego u prethodnom periodu, od otkupne cene, koja je uvek velika nepoznanica, zavisi da li će se trend povećavanja površina nastaviti ili će se desiti suprotno. Drugarstvo jedino nema kraj. Poruka je koju su juče uputili učenici osnovne škole Vera Miščević iz Belegiša sa završne svečanosti koja je upriličena u prelepom dvorištu jedne od najsavremenijih škola u Srbiji. U prisustvu nastavnika i roditelja, đaci svih razreda doneli su šarolik program, pesmu, igru, glumu, smeh. Direktor ove škole, Boris Beljin, izrazio je zadovoljstvo uspehom učenika na kraju školske godine i činjenicom da će na jesen imati više prvaka nego što je osmaka ove godine izašlo iz škole. Belegiška škola ovog jula ispratila je 34 osmaka koji su uspešno položili malu maturu i pred kojima je upis u željenu srednju školu, a prema dosadašnjim prijavama u đačke klupe u septembru će sesti 42 prvaka.
Prema statističkim podacima, čak 60% dece smrtno strada u saobraćaju zato što roditelji nisu na odgovarajući način upotrebili pojas i sedišta za decu. U našoj zemlji njihova upotreba je i dalje ispod nivoa razvijenih zemalja. U poslednjih 5 godina u saobraćajnim nesrećama u Srbiji poginula su 63 deteta, od toga više od 30 u automobilu, zato što nisu bili u sedištu, nisu bili vezani ili je autosedište korišćeno na pogrešan način. Najnovije evropske studije pokazuju da sedište okrenuto suprotno od smera kretanja treba primenjivati sve do 7. godine života deteta. Glava i stomak su najranjiviji delovi tela, zato treba da budu najzaštićeniji, a to se postiže upravo gore pomenutim načinom prevoza dece. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova već nekoliko godina uspešno sprovodi akciju podele besplatnih autosedišta za decu sa teritorijom opštine uz prethodnu stručnu obuku o pravilnoj upotrebi sedišta. Iz preduzeća Gas Feromont obaveštavaju građane da je u petak 8. jula u Staroj Pazovi planirano izvođenje radova na čeličnom razvodnom gasovodu visokog pritiska kod pružnog prelaza prema naseljenom mestu Golubinci. Iz tog razloga na delu mreže visokog pritiska biće izvršen kratkotrajan prekid isporuke prirodnog gasa u intervalu od 10 časova do 16 časova. To znači da u navedenom terminu bez snabdevanja prirodnim gasom ostaje naseljeno mesto Golubinci i svi industrijski potrošači na visokom pritisku na potezu prema Golubincima. Za sve informacije, preduzeće Gas Feromont stoji građanima na raspolaganju na telefone 022-313-314, 022-314-315 ili 0800-313-313. Vreme sutra promenljivo, oblačno i svežije mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, na severu povremeno i jak severozapadni. Jutarnja temperatura od 18 do 21 stepen, najviša dnevna od 27 do 30 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.